Evanđelje po Mateju, 9. poglavlje. I ušavši u brodicu, preplovi i dođe u svoj grad. I gle, donošahu mu uzetoga koji je ležao na nosiljci. A Isus, vidjevši njihovu vjeru, reče uzetomu: Hrabro, sinko, oprošteni su ti grijesi tvoji. I gle, neki od knjižnika rekoše u sebi: Ovaj huli. I prozrevši njihove misli, Isus reče: Zašto vi mislite zlo u srcima svojim? Ta što je lakše, reći oprošteni su ti grijesi ili reći ustani i hodaj? Ali da znate da Sin čovječi ima vlast na zemlji opraštati grijehe. Tada reče uzetomu: Ustani, uzmi svoju nosiljku i idi kući svojoj. I ustavši, ode svojoj kući. A mnoštvo se, vidjevši to, začudi i stade slaviti Boga koji takvu vlast dade ljudima. I odlazeći odande, Isus ugleda čovjeka zvanog Matej, gdje sjedi u carinarnici, pa mu reče: Slijedi me. Ovaj ustade i pođe za njim. I dogodi se, dok je Isus bio u kući za stolom, i gle, mnogi carinici i griješnici dođoše i sjedoše za stol s njime i njegovim učenicima. I kad to vidješe farizeji, rekoše njegovim učenicima: Zašto vaš učitelj jede sa carinicima i s griješnicima? A Isus im, čuvši to, reče: Ne treba liječnika zdravima, nego bolesnima. Nego idite i naučite što znači: milosrđe hoću, a ne žrtvu. Da nisam došao pozvati pravednike, nego griješnike na pokajanje. Tada mu pristupe Ivanovi učenici govoreći: Zašto mi i farizeji često postimo, a tvoji učenici ne poste? I reče im Isus: Mogu li svatovi ženikovi tugovati dokle god je s njima ženik? No doći će dani kad će njima oteti ženika i tada će postiti. A nitko ne stavlja zakrpe od neuvaljana sukna na staru haljinu, jer ona razvuče haljinu pa nastane još gora poderotina. Niti se ulijeva novo vino u stare mjehove, inače se mjehovi proderu pa se vino prolije, a mjehovi propadnu. Nego, novo se vino u nove mjehove ulijeva pa se oboje sačuva. Dok im je on to govorio, gle, dođe neki glavar te mu se klanjaše govoreći: Upravo mi kći umrije, ali dođi, položi ruku svoju na nju i oživjeće. Isus ustade i pođe za njim i učenici njegovi. Kad gle, neka žena koja je 12 godina bolovala od krvarenja, primaće se straga, dotače se skuta haljine njegove. Govoraše naime u sebi: Dotaknem li se samo haljine njegove, bit ću spašena. A Isus se okrenu i opazivši je, reče: Hrabro, kćeri, vjera te tvoja spasila. I žena bi spašena od onoga časa. I kad dođe Isus u glavarevu kuću, te ugleda svirače i bučno mnoštvo, kaza im: Odstupite, jer djevojka nije umrla, nego spava. A oni mu se podsmjehivahu. A kad je mnoštvo bilo izbačeno, uđe, uhvati ju za ruku i djevojka ustade. I glas se o tome proširi po svoj onoj zemlji. I kad je Isus odlazio odande, pođu za njim 2 slijepca vičući i govoreći: Smiluj nam se, sine Davidov. A kad uđe u kuću, pristupe mu slijepci. I reče im Isus: Vjerujete li da to mogu učiniti? Rekoše mu: Da, Gospodine. Tada se dotače njihovih očiju, govoreći: Neka vam bude po vašoj vjeri. I otvoriše im se oči. I Isus im zaprijeti govoreći: Pazite da nitko ne dozna. No oni, kad izađeše, razglasiše o njemu po svoj onoj zemlji. Kad oni pak izađoše, gle, donješe mu nijema opsjednuta čovjeka. I pošto izagna zloduha, njemak progovori. I mnoštvo se zadivi govoreći: Nikada se takvo što nije vidjelo u Izraelu. A farizeji govorahu: Po vladaru zloduha, zloduhe izgoni.
I obilazio je Isus sve gradove i sela, naučavajući po njihovim sinagogama i propovjedajući evanđelje o kraljevstvu i ozdravljajući svaku bolest i svaku nemoć u puku. A vidjevši mnoštvo, sažali se nad njima, jer bijahu klonuli i raštrkani kao ovce bez pastira. Tada reče svojim učenicima: doista, žetva je velika, a radnika je malo. Zamolite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju.